Treba raditi, a ne samo pričati. Pomoći nadarenim učenicima, porodiljama, ulagati u putnu i komunalnu infrastrukturu, graditi škole. To su neke od obaveza općina. Nema mnogo primjera u kojima općine ispunjavaju svoju ulogu. 4 kapitalna projekta i stotine manjih, kilometri putne infrastrukture i stotine metara potpornih zidova. Sve se to radilo u općini Stari Grad i više. Najvažnije od svega jeste da građani vide ono što se gradi i radi od njihovog novca. Protekle godine u općini Stari Grad realizovana su 4 kapitalna projekta, i to izgradnja sportske sale osnovne škole Edhem Labdić, izgradnja podzemne garaže iz preko 150 parking mjesta s trgom u blizini gradske vijećnice, rekonstrukcija zgrade općine i doma zdravlja. Pored ovih glavnih projekata, urađeni su brojni infrastrukturni projekti. Preko 2 miliona maraka je uloženo kada je u pitanju kanalizaciona i vodovodna infrastruktura. Preko 30 ulica je urađeno na opštini Stari Grad 2019. godini, kad govorimo o rekonstrukciji. Dakle, kao što je ulica Sedreni, kompletna, znači taj prsten je urađen, kompletna ulica Alije Nametak, ispod Budakovića ulica, dakle, popločavanje ulica Ferhadija i Štrosmajerova. U društveno korisne projekte u protekloj godini investirano je 26 miliona maraka. Preko 450.000 maraka koštala je rekonstrukcija nekoliko osnovnih škola. Preko 500.000 uložene u rekonstrukciju muzičke akademije i muzičke škole. Urađeno je i preko 400 potpornih zidova. Mi smo zaključno sa 2019. godinom uložili u opštinu Stari Grad oko 104 miliona maraka. Od većih nivoa vlasti smo dobili neki 7 miliona i 800. Ove godine smo imali određenu veću pomoć od strane kantona Sarajevo, jer mnogi zaboravljaju da recimo kompletan put, evo ja to sad kažem, koji je se radio na Trbeviću kroz federaciju, rađen je opštinskim parama opštine Stari Grad. Hadži Bajrić je obećao da će se ove godine posvetiti zapošljavanju osoba sa invaliditetom. U ovoj, kako kaže, izbornoj godini, javni radovi bit će svedeni na minimum. Ako sam ja već do sada uradio procentualno neki 76-77% od onoga što sam obećao kada je istinomjer to objavio, mi smo poslije toga uradili i završili ove planirane projekte za ovu godinu, taj procenat sigurno sada negdje možda na 83-84%. Kad više ništa ne bi uradio ovoj godini, nek me drugi stignu. Hadži Bajrić je načelnik s najviše ispunjenih obećanja prema analizi istinomjera. Hoće li se ponovo kandidovati za načelnika općine Stari Grad, kaže, saznaće se za nekoliko mjeseci.